Dobrodošli, vi gledate vremensku prognozu za utorak 8. september. Polje visokog pritiska zahvata veći dio zapadne, centralne i istočne Evrope, uslovljavajući pretežno vedro i stabilno vrijeme. Kiša će padati u Skandinaviji, Irskoj i na jugoistoku Evrope. Maksimalne temperature u većim evropskim gradovima kretaće se od 16 stepeni u Oslu do 33 stepena Celzijusa u Madridu. U našoj zemlji je jutro vrlo hladno, tokom dana bit će pretežno sunčano i malo toplije, ali i dalje svježe za ovo doba godine. Tokom popodneva na istoku zemlje dolazi do naoblačenja, vjetar slab, sjeveroistočni. Minimalne temperature kretaće se od 6 do 12, a maksimalne dnevne od 17 do 23 stepena. Narednih dana ostaje svježe vrijeme za ovo doba godine. Temperature će se kretati od 20 do 25 stepeni. I za kraj pogledajte očekivane temperature za pojedine gradove naše zemlje. Bila je to vremenska prognoza za utorak, 8. september. Ostanite uz Pink BH. Ugodan dan!